Put oslobođenja, put povjerenja. Opozicija u Skupštini Tuzlanskog kantona objavila je deklaraciju o pravima radnika koju je uputila u skupštinsku proceduru. Deklaracija ima podršku i drugih stranaka, ali po riječima onih koji predstavljaju radnike, ovo je još jedan predizborni manevar, ovog puta opozicije. Dok vlast dvije decenije šuti i ignoriše radničke zahtjeve, podrška radnicima stiže iz opozicije. SDP je danas zatražio od kantonalne skupštine da usvoji deklaraciju o pravima radnika, koja će, kako kažu, inicirati konkretne mjere koje bi trebale suzbiti sivu ekonomiju, rad na crno i poboljšati radnička prava. Upozoravamo na nepoštivanje radničkih prava kada je u pitanju rad na crno i tražimo od institucija kantona da poduzmu energičnije mjere na suzbijanju rada na crno i posebno ukazujemo na sljedeća radnička prava, to je pravo na bolovanje, gdje je činjenica da radnici ukoliko idu na duže liječenje i bolovanje, u pravilu to znači otkaz. Iz sindikata Solidarnosti podržavaju deklaraciju o pravima radnika. Ipak, smatraju da je u pitanju prazna priča. Ono što želim reći to je da je SDP imao šansu 6 godina da to uradi što danas predlaže. Dakle, oni su bili na vlasti 6 godina, a oni to nisu učinili. Ja mogu isto tako reći da recimo sindikati se nisu dovoljno brinuli, da su previše politizirani, bilo koji sindikati pa ako hoćete i taj, da je u funkciji određenih političkih stranaka i da ovo što oni rade nema nikakve veze sa pravom radnika nego sa političkom kampanjom, promocijom nekih političkih stranaka i nekih ljudi unutar tih stranaka. Pogledajte samo šta je uradio Nermin Nikšić kada je on bio premijer. Dakle, on je izmijenio statut preduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine da bi zaposlio svog brata. Dakle, šta onda očekivati? Slične primjere možemo naći na nižim nivoima. SDP-ova deklaracija ima podršku iz skupštinske većine. S obzirom da je ova deklaracija danas došla, tiče se svih naših uposlenika, svih radnika, naravno da ona i dobra je da ćemo je podržati, ali moramo se usmjeriti da svako na svoj način sprovodi zakon. Radnici od vlasti i opozicije više ne žele deklarativne odluke, jer kako kažu, papir trpi sve. Oni smatraju da vlast treba na terenu pokazati da im je stalo do radnika, a tužilaštvo mora procesuirati odgovorne za propast tuzlanskih firmi.